22. decembra u petak Skupština opštine Aranđelovac imaće svoju skupštinu na kojoj će biti doneta jedna od najvažnijih odluka, a to je odluka o lokalnom budžetu. Desanka Milanov je predsjednica Skupštine opštine Aranđelovac, naravno tu su i druge tačke na koje odbornici treba da obrate pažnju. Pa eto, kao što ste i najavili, 22. sa početkom u 10 časova imamo 25. sednicu Skupštine na kojoj se nalazi oko 10 tačaka dnevnog reda. Što se tiče dnevnog reda, to nije obiman dnevni red, ali se nalaze vrlo bitne odluke o kojima će moći odbornici da vode raspravu i da daju svoje predloge za dopune ili izmene akata koje im se nude. Ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo mi već obavili sve konsultacije sa predstavnicima odborničkih grupa, znači taj deo smo završili onako kako nam nalaže Poslovnik o radu Skupštine. Sve resorne komisije, odnosno stalna radna tela Skupštine su razmatrale predložene odluke, odnosno akta koje će se naći pred odbornicima i nismo imali nikakvi primedbi, sve su jednoglasno usvojene. Ja bih posebno, eto možda bi bilo interesantno za vaše gledalce, odnosno širi auditoriji koji možda neće imati prilike da prati sednicu, pa eto imam jednu posebnu ulogu i zadovoljstvo da im kažem o čemu se radi u tom predlogu odluke o budžetu za 2018. godinu. Mi smo sa pažnjom ove godine projektovali budžet koji je programski i mora da bude programski jer nas zakonodavac na to primorava, što će reći da mi imamo negde oko 17 programa, odnosno projekata koje smo planirali da finansiramo u toku 2018. godine. Naš projektovani budžet za 2018. godinu iznosi 1.494.000.000. Od toga su oni pravi prihodi, budžetski prihodi, 1.399.000.000 i imamo neutrošena sredstva koja su bila planirana iz komesarijata za izbegla i raseljena lica, to je 11.000.000, koje nisu utrošene u 2017. godini. Što će reći da je planirani budžet 1.494.000.000, naravno u prihodnoj strani, a iza toga i rashodna strana je planirana na bazi planiranog prihoda. Budžetski korisnici su imali obavezu pre svega da dostave svoje programe i projekte šta je to što će oni da ponude ovoj lokalnoj zajednici u 2018. godini. Mi smo na bazi svega onoga što je masa, što čini masu, a ona je, rekoh već iznos da ne ponavljam ponovo, bitno je naglasiti da mi planiramo za infrastrukturu oko 360.000.000, od toga je već za sportsku halu 27.000.000 planirano, škola Svetozar Ranković 8.000.000, ja samo bliže da upoznam šta je to struktura tih investicija, izgradnja kanalizacione mreže oko 4.000.000, upravo 4.000.000, da li će biti 4 i malo više, to ćemo videti u toku godine i na kraju nikad ne treba bežati od rebalansa budžeta ako se radi o pomeranju nadole ili nagore. Zatim imamo izgradnju dečijih terena, to je planirano 10.000.000, azil za životinje 15.000.000. Tu smo već sačinili projekat i mislim da je projekat prošao proceduru koja je bila neophodna. Imamo rekonstrukciju i dogradnju glavne ulice i Jadranske ulice od 40.000.000. Imamo ozelenjavanje glavne ulice, znači drvored koji nedostaje u ovom trenutku od Starog suda pa nagore, 10.000.000, izgradnja trotoara 5.000.000, imamo izradu projektno-tehničke dokumentacije planirano od 2.500.000, zatim izgradnju sistema vodosnabdevanja Kačer sa 5.000.000 dinara i subvencije javnom komunalnom preduzeću Zelenila od 75.000.000, a to podrazumeva rekonstrukciju postojećih staza i dogradnju novih u parku Bukovičke banje u iznosu od 30.000.000, za rasvetu 15.000.000 i uređenje Bukulje 30.000.000, ono što zavređuje zbilja, jer su to potrebe i građana i građanki i cele lokalne zajednice. Na kraju mi smo se opredelili da revitalizujemo turizam. Za mesne zajednice je izdvojeno oko 4.000.000, ali to je tekuće održavanje objekata u mesnim zajednicama i imamo
stalnu postavku, to je socijalna zaštita na kojoj mi baš radimo sve vreme, a i naše odluke koje su donošene u Skupštini su uglavnom bile podrška logistička da možemo da radimo prvo taj posao koji je vrlo human i koji je neophodan u ovim uslovima i nismo tu neka velika pomeranja pravili, ali uglavnom će nam kompletna socijalna zaštita koštati oko 98 miliona. Od toga, Centar za socijalni rad, što je potrebno da ova lokalna zajednica izdvoji, to je 12 miliona. Predviđena su sredstva za jednokratne pomoći od 3 miliona, ali to je najugraženijem sloju stanovništva. Imamo dva projekta pomoć u kući starijim osobama i osobama sa invaliditetom od 2 miliona planiranih. Zatim usluge dnevnog boravka dece sa invaliditetom 4 miliona, pomoć za rođenje deteta je 10 miliona i pomoć nezaposlenim porodiljama, sa čime se mi jako ponosimo, 12 miliona. Imamo stipendije studentima i učenicima iz planiranih 16 miliona, prevozlica preko 65 godina, naravno besplatni prevoz takođe 16 miliona, projekat Narodne kuhinje za najugroženiji opet sloj građanstva, to je planirano 5 miliona i imamo naknade iz budžeta za podstice za zapošljavanja, to je 1,5 miliona dinara, ali to su uglavnom te neki administrativni poslovi izrada projekata od strane regionalne agencije i tako dalje i tako dalje. Ovo namerno pričam zato što je odluka o budžetu raspoređena prema budžetskim korisnicima. Ovo o čemu vam ja pričam, to je prosto ono što predstavlja siže ili suštinu odluke o budžetu i to su uglavnom ta sredstva od 1,494 miliona. Takođe nismo zanemarili ni oblast poljoprivrede i svake godine sve više i više sredstava izdvajamo za subvencije poljoprivrednicima, a smatram to vrlo pozitivnim, tim pre što mi ne naplaćujemo niti imamo obavezujući porez za poljoprivredno zemljište i na ovaj način mi pomažemo poljoprivrednim proizvođačima da stanu na zdrave noge, eto tako bih opšte narodski rekla, i ta sredstva u 2018. godine su planirana u iznosu od 26 miliona. Iz zaštite životne sredine izdvojeno je 21,5 miliona. Sredstva će se koristiti po posebnom programu Fonda za zaštitu životne sredine koji radi kontinuirano tokom čitave godine. Izdvojili smo 132 miliona za javno komunalno preduzeće Zelenilo, od čega su subvencije, jer sa tim se stalno manipuliše šta je to što se radi preko javno komunalnog preduzeća Zelenilo. Uglavnom, kompletna rasveta ide preko njih, uređenje parka ide preko njih, ide ozelenjavanje preko njih. Znači, da samo malo pojasnim, od toga su subvencije čiste, znači ugovorne između javnog preduzeća koga smo mi osnovali i opštine Aranđelovac, 15 miliona, usluga održavanja zelenih površina su 42 miliona i 75 miliona je za kapitalne subvencije, rekonstrukciju parka i uređenje Bukulje. To je ono čemu smo malo pre pričali. Kažem, ovaj budžet je složen sa negde oko 17 projekata i on uopšte ne tretira korisnike budžeta, nego tretira programe koji su dostavljeni od direktnih, što od direktnih, što od indirektnih korisnika. U obrazovanju se takođe mislilo i predškolsko obrazovanje, vi znate da imamo uglavnom veliki deo finansiranja od strane budžeta i on iznosi negde oko 128 miliona. Osnovno obrazovanje 60 miliona, srednje obrazovanje 17 miliona, za kulturu smo za 2018. planirali 92 miliona, to je što se tiče budžeta. Sad, naravno, ostavljamo na raspravu u odbornicima i ja ne mogu da prejudiciram i da kažem da li je ovo 100% tačno, može doći do izmena u toku rada sednice i ne znamo mi kako će odbornici, možda oni imaju iz svojih sredina drugačije potrebe i dozvoljeno je naravno da se daju predlozi i dopune kako će to proći. Ja se nadam da će to proći dobro i nadam se da ćemo 22. usvojiti budžet za 2018. godinu kako bismo mogli nesmetano od 1. januara da radimo.